Zavod za javno zdravlje Šabac danas je svečano obeležio 95. godišnjicu od nastanka preteče današnje ustanove prve bakteriološke stanice u Srbiji. Zavod svih ovih godina uspešno sarađuje sa svim činiocima društva koji čine Mačvanski okrug. Današnji dan je dan svih učesnika u javnom zdravlju, u svom pozdravnom govoru naglasila je direktorka Zavoda za javno zdravlje Šabac, primarius dr. Milijana Popović. Na stručnoj konferenciji učešće su uzeli predstavnici zdravstvenih ustanova, organizacija, lokalnih samouprava i udruženja. Tema konferencije su bili pokazatelji zdravstvenog stanja stanovništva Mačvanskog okruga i stanje životne sredine. Cilj nam je da podatke kojima raspolaže Zavod za javno zdravlje prikažemo jedinicama lokalne samouprave u nadi i uverenju da će ih koristiti, odnosno da će im poslužiti da u budućnosti na osnovu njih donose određene mere, aktivnosti i projekte vezane za unapređenje i očuvanje zdravlja stanovnika Mačvanskog okruga. Imati instituciju koja traje 95 godina, a bavi se očuvanjem zdravlja je izuzetna tekovina i primer kako je treba negovati, rekla je Jelena Tanasić ispred stalne konferencije gradova i opština. Danas pravimo plan šta ćemo za narednih 6 meseci da uradimo da društvenu brigu za zdravlje na nivou lokalne samouprave uvedemo u jedan red kako je zakonom propisan. Konkretno reč je o zakonu o javnom zdravlju i lokalne samouprave su tim novim zakonom koji je ove godine stupio na snagu dobile konkretne odgovornosti. Svoje čestitke povodom trajanja i uspešnog rada Zavoda za javno zdravlje Šabac svim zaposlenima je uputio gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović i istakao izuzetno saradnju. Mi u gradu Šapcu odlično sarađujemo sa našim Zavodom za javno zdravlje i iz te zajedničke saradnje je proizašla i naša lokalna politika u zdravstvu. Napomenuću da smo mi jedini grad koji je pre donošenja samog zakona o zdravstvenoj zaštiti imao već zaštitnika prava pacijenta, imao svoj savjet za zdravlje i već dovoljno, zahvaljujući između ostalog dr. Milijani Popović, imao kvalitetne ljude na pravim mestima koji su mogli da objedine sve strukture zdravstva u gradu na najviši mogući nivo. Zato imamo zato plaćamo 18 lekara u našem sistemu, zato plaćamo 16 medicinskih sestara sa nivoa grada, zato omogućavamo da u našem gradu svi imaju dostupnu jednaku zdravstvenu zaštitu, iako su okolnosti koje trenutno postoje jako teške. Veliki značaj postojanja Zavoda za javno zdravlje Šabac za sve opštine Mačvanskog okruga u cilju očuvanja javnog zdravlja istakao i predsednik opštine Vladimirci Milorad Milinković. Mi smo i do sada imali jednu veoma korektnu i uspešnu saradnju, nastavit ćemo i dalje. Ja im od sveg srca čestitam njihov jubilej 95 godina, želim da još tri puta toliko traju i da ta saradnja bude još uspešnija, još korektnija, još bolja u svakom pogledu i što se tiče samog zavoda i što se tiče opštine Vladimirci. Zdravlje stanovništva je najveći resurs jedne države, a Zavod za javno zdravlje Šabac je svojim dosadašnjim trajanjem i uspešnim radom u potpunosti odgovorio na sve zadatke u cilju očuvanja javnog zdravlja i zaštiti životne sredine.